Bismillahir Rahmanir Rahim. Poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Večeras sa zalaskom sunca nastupa mubarek mjesec Ramazan, mjesec koji donosi veliko dobro. Pozivam vas da dostojanstveno ispostimo mjesec Ramazan, tražeći Allahovo zadovoljstvo i čuvajući njegove granice. Oživimo naše srca namazom, zikrom i podjelom zekijata i sadake. Probudimo se i oslobodimo nemara i budimo svjesni stajanja pred uzvišenim Allahom. Budimo strpljivi na iskušenjima i zahvaljujemo Allahu na blagodatima. Pozivam vas da oprostimo onima koji su nam zulum učinili, ogovorili i na čast udarili. Izmirimo se i izmirimo one koji su u zavađi. Molim uzvišenog Allaha da ispostimo Ramazan u zdravlju, rahatluku i međusobnoj ljubavi, u okrilju njegove milosti i zaštite. Njega uzvišenog molim da primi naše dove i ibadete, da nas učini od iskrenih, ustrajnih i voljenih njegovih robova. Njega uzvišenog molim da dočekamo Bajram namaz čisti od grijeha. Njega uzvišenog molim da nas proživi u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alaihi mežme'in, u društvu šehida, dobrih i odabranih njegovih robova. Amin. Ramazan Mubarak Olsun.